Dobrodošli u Dan magazin. Slijede minuti za vijesti sa regionalne i svjetske muzičke scene. U susret velikom muzičkom spektaklu u Beogradu, na kome će nastupiti sa jednim od najvećih tenora svijeta, Andreom Bocellijem, jedna od najboljih pop pjevačica regiona Jelena Tomašević je odlučila da obraduje publiku spotom za novu pjesmu pod nazivom Ne žalim. Jelena je pjesmu premijerno izvela na ovogodišnjem festivalu Skale u Herceg Novom, ali se i pored odličnog nastupa odlučila da snimi romantičan spot koji je ovoj kompoziciji dao novu dimenziju i upečatljiv vizuelni efekat. Ekskluzivnost pjesme Ne žalim čini to što je snimljena u dvije verzije, jer je Jelena željela da u ovoj sjajnoj numeri uživaju kako oni koji vole brži ritam, tako i oni kojima više prijaju setnije note, pa pjesma dolazi pred publiku u verziji raskošne balade za koju je snimljen spot i remiks u izdanju koje će biti pravi ljetni hit. Uz koncerte Divljih jagoda, Dženana Lončarevića, benda Akademija iz Bara i DJ-eve, mnogobrojna publika uživala je na 7. Ušće festu u Bijelom polju na ušću rijeke Bistrice u Lim. Dženan Lončarević sa svojim bendom atmosferu na obalama rijeka doveo je do usijanja. Svojim raskošnim glasom uz prepoznatljive hitove na koncertu je oduševio mnogobrojne posjetioce. Dvosatni koncert Divljih jagoda, benda koji je obilježio rock scenu bivše Jugoslavije, a koji ove godine obilježava 45 godina postojanja, obilježio je Noć na Ušće festu. Uz vanvremenske hitove Jedina moja, Marija, Autostop, Motori, publika je do ponoći pjevala sa momcima koji, kako je sam Zele Lipovača kazao, uvijek pobjeđuje. Pjevač Nikola Rokvić je nakon duže pauze obradovao publiku novom pjesmom, predivnom baladom koja nosi naziv Leptiru moj. Iako kažu da je ljeto vrijeme kada bi pjevači trebalo da izbacuju samo one brze i lagane zvuke, Nikola tome prkosi i predstavlja pravu ljubavnu pjesmu koja će osvojiti publiku na prvo slušanje. Za ovaj projekat Rokvić je angažovao čitav tim profesionalaca, pa tako tekst i muziku za ovu pjesmu potpisuje Miša Berić, dok je aranžman uradio čuveni Dejan Abadić, poznat po saradnji sa mnogobrojnim muzičarima. Album Bijes je drugo studijsko izdanje tuzlanskog hardcore benda Urban Instinct i zvanično je u prodaji. Album sadrži 8 pjesama, a skoro cijeli materijal je nastao u vrijeme vrhunca pandemije koronavirusa i lockdowna, o čemu i govori naslovna numera. Na albumu, osim stalnih članova benda, učestvovali su Zoran Grbić i Amer Kantarčić Sledge. Muziku za album napisao je frontman benda Mirza Čardžić. Osim pjesme Milosti nema, koju su on i Edo Muminović radili zajedno, dok su tekstove na albumu pisali Mirza Čardžić, Tarik Šukalić Tare, Amer Kantarčić Sledge i Zoran Grbić Zoka. Rock band Parni Valjak saopštio je da se na svim streaming platformama kao i na YouTube-u pojavio koncertni album Dovoljno je reći Aki. Album sadrži snimak martovskog koncerta održanog uz rasprodatoj Areni Zagreb u čast preminulog pjevača benda Aki Rahimovskog. Uskoro će se pojaviti Blu-ray i dvostruko CD izdanje koncertnog albuma sa 30 pjesama koje su izveli Parni Valjak i Prijatelji. Na koncertu, nazvanom Dovoljno je reći Aki, uz članove Parnog Valjka nastupili su kao pjevači Kiki Rahimovski, Pero Galić, Massimo Savić, Nina Badrić, Dino Jelusić i Filip Rudan. U čast Rahimovskom nastupili su i Neno Belan, Nermin Puškar, Noa Rupčić, Davor Gobac, Momčilo Bajagić Bajaga i Zlatan Stipišić Džiboni. Do sljedećeg druženja, uživajte u dobroj muzici.